Zvezdini košarkaši nadigrali su sinoć Partizan kao domaćini u hali Pionir sa 92-77 u osmom kolu ABA lige. Zvezda je zabeležila šestu pobedu u regionalnom takmičenju, dok je Partizan šestim porazom ostao prignu tabele. Najefikasniji u pobedničkoj ekipi bio je Quincy Miller sa 17 poena, Branko Lazić dodao je 14, dok je Vladimir Štimac ubacio poen manje. U redovima Partizana najbolji je bio Petar Aranitović sa 19 poena. Susret je u čast preminule legende jugoslovenske i srpske košarke Ranka Žeravice počeo minutom ćutanja. Zvezda će u narednom kolu gostovati MZT Skoplju, dok će Partizan dočekati lidera na tabeli Budućnost. U ranije odigranim susretima osmog kola postignuti su sljedeći rezultati: Megalex Sutjeska 101-72, Zadar Olimpija 67-56, Krka MZT Skoplje 72-68, Budućnost Metalac 83-72, Cibona Igokea 86-72 i Tajfun Cedevita 67-78.